Što se tiče javnih česmi, spremni smo to i ove godine da ih pustimo u pogon. Preduslov za to je da nam se obrate gradske opštine na čiji se teritoriji nalaze i koji su titulari i vlasnici. Mora da se zna, mi smo jedna strana koja isporučuje vodu, mora da se zna druga strana koja je korisnik vode. Ugovor je preduslov da voda bude puštena na česmama, naravno i njihova tehnička ispravnost.